Dobro večer. Fudbaleri Veleža i Posušja otvorili su 24. rundu u Premijer ligi BiH. Trenutni rezultat u Vrapčićima je 1:0. Sutra će na teren i fudbaleri Banjalučkog Borca. Lider na tabeli dočekuje Široki Brijeg. Fudbaleri Borca nalaze se u seriji od 12 uzastopnih pobjeda protiv Širokog Brijega. Uspješan niz pokušat će da produže na domaćem terenu. Ipak, lider na tabeli je oprezan. Šef struke Vinko Marinović kaže da statistika ne dobija utakmice. Ta statistika u stvari ne igra ona fudbal, ti u svakoj utakmici moraš ponovo da dokažeš kvalitet i svaka utakmica ima svoju neku drugu priču, tako da jednostavno ne obaziremo se na to, znamo da bez obzira na to da nam to ne igra nikakvu ulogu, to je samo statistika, a ono što mi želimo jeste da opet pokažemo kvalitet na terenu i da dođemo do nova 3 boda. Crveno-plavi su u dobrom ritmu. Nakon remija protiv Veleža na proljećnoj premijeri vezali su 3 uzastopne pobjede. Pali su i Zrinski i Sarajevo, pa je samopouzdanje na visokom nivou. Sigurno da ekipa ima samopouzdanje, to je pokazalo ovim dosadašnjim utakmicama i kao što sam malo prije rekao, to i želimo da nastavimo. Želimo naravno da imamo fokus na svojoj igri i kada smo mi skoncentrisani i kada imamo svoj pravi pristup i tu energiju, igru, onda sasvim sigurno da smo najbolja i najkvalitetnija ekipa. Na teren će sutra i fudbaleri Dobojske Sloge, protivnik je Željezničar na čijoj će klupi debitovati Savo Milošević. I jedna i druga ekipa predugo čekaju na pobjedu u Premijer ligi BiH. Plavi su bez trijumfa u prvenstvu od oktobra prošle godine, dok je Sloga posljednji put slavila još 28. novembra. Maksimalno pripremljeni, maksimalno spremni, dočekujemo sutrašnju utakmicu i očekujemo jednu dobru igru naših momaka, vjerujemo u dobar rezultat, vjerujemo u kvalitet ove ekipe i vjerujemo da ćemo ostvariti toliko željenu pobjedu. Ne očekujem neke spektakularne stvari, ali ono što očekujem je maksimalnu taktičku disciplinu i koncentraciju. Voljni moment kod momaka je dobar, na osnovu ovih treninga treba to da prenesemo na utakmicu sutra i da vidimo za koliko je to dovoljno. Utakmica na Lukama na programu je u subotu sa početkom u 15 časova. U isto vrijeme Sarajevo dočekuje Rudar, dok se Borac i Široki sastaju od 18:30.